Mi odbornici SDA Sandžaka u gradskoj skupštini predali smo danas predsjednici skupštine grada Novog Pazara rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Rezoluciju smo predali iz razloga što u materijalu za sjednicu gradske skupštine nismo dobili nikakav prijedlog rezolucije. A razlog odlaganja same skupštine je i bio taj da se međusobno šefovi odborničkih grupa dogovore o tekstu rezolucije. Međutim, ni do dan danas nismo pozvani da učestvujemo u izradi rezolucije. Očekujemo da će svi odbornici u gradskoj skupštini glasati za rezoluciju o genocidu u Srebrenici na sjednici koja je zakazana za 6. juli tekuće.